U Valjevu je juče održana regionalna prezentacija konkursa Fonda za socijalne inovacije Ministarstva rada i socijalne politike. Iako Valjevo neće učestvovati na tom konkursu, ono je dobilo visoke ocene od resornog ministarstva zbog izuzetno uspešne realizacije prethodna dva projekta iz oblasti socijalne zaštite, dnevni boravak za decu i mlade sa smetnjama u razvoju i otvoreni klub za osobe sa invaliditetom. Za realizaciju ovih projekata u prethodnom periodu grad je dobio oko 6 miliona dinara. Tom prilikom je istaknuto da je Valjevo primer dobre prakse i regionalni centar koji uspešno sprovodi strategiju razvoja socijalne zaštite. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici devet lokalnih samouprava iz Aranđelovca, Krupnja, Čačka, Lajkovca, Uba, Malog Crnića, Bajne Bašte, Kraljeva i Bogatića. Cilj je bio da se bolje upoznaju sa uslovima konkursa koji je namenjen lokalnim samoupravama za pokretanje novih usluga u oblasti socijalne zaštite. Planirano je finansiranje 30 projekata, a pravo da konkuriše ima 67 opština i gradova Srbije. Ukupan iznos sredstava za finansiranje ovih projekata je 560.000 evra, a novac je obezbeđen iz budžeta Evropske unije preko Evropske agencije za rekonstrukciju i programa Ujedinjenih nacija za razvoj.